Da je Obrenovac postao prepoznatljiv i po borilačkim sportovima, dokaz su mnoga važna takmičenja koje se održavaju u našem gradu. Ovoga puta u sportskoj hali Sportsko-kulturnog centra održan je trofej Beograda u savate boksu. Ovaj događaj samo je najava onoga što nas očekuje u narednom periodu. U pitanju je od danas trofej Beograda, za 2 nedelje prvenstvo Beograda i kao završnica najuspešnijih borbi imamo prvenstvo Srbije, takođe u savate ovde u Obrenovcu u decembru mesecu. Na trofeju Beograda učestvovalo je 12 beogradskih klubova sa preko 160 takmičara, a borbe su organizovane u 2 tehnike koje su dominantne u savate boksu. Imamo aso savate, to je uglavnom za niže kategorije, faktički bez ozbiljnijeg kontakta, tehnički deo, i imamo kombat savate, to je pre svega vezano za juniore i seniore i oni stvarno danas daju sve od sebe u punom kontaktu, kako bi se to žargonski reklo. Organizator takmičenja je savate klub Knez Lazar iz Obrenovca, na čelu sa predsjednikom kluba Dejanom Marinkovićem, zahvaljujući kojem sve više dečaka i devojčica trenira ovaj sport. Godinama već uspeva da pronađe motiv i da svojim entuzijazmom pokrene ovako važno takmičenja. Naravno, veliki broj je današnji takmičara iz Obrenovca, iz lokalnog obrenovačkog kluba Knez Lazar, i to je nešto što nam apsolutno daje za pravo da nastavimo sa podrškom i kroz program Eko Dinar i kroz program za finansiranje sporta svim obrenovačkim klubovima. Naravno, sada konkretno pričamo o borilačkim sportovima. U timu iz Obrenovca zadovoljni su pokazanim uspehom i nadaju se da će rezultati koje postižu biti jedan od razloga da se ovaj sport omasovi u Obrenovcu. Trenutno dečaka ima negde trenutno u klubu oko 50, a devojčica oko 60-70. Teritoriju opštine Beograd trenutno smo na 2. mestu po jačini. U zadnjih 10 godina bili smo na 1., ali zbog korone i ovoga svega malo smo popustili. Trenutno je na teritoriji grada Beograda vodeća ekipa Voždovca, međutim Obrenovčani odmah počinju sa pripremama za predstojeće takmičenja i nadaju se povratku na to vodeće mesto.